Specijalna nagrada Ardalion dodeljuje se Vlasti Velisavljeviću za ulogu u predstavi Hamlet Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Nagrada Ardalion za najboljeg mladog glumca, odnosno glumicu, to je nagrada politike, Avdo Mujčinović, dodeljuje se Vanji Jovićević. U predstavi Šćeri moja Crnogorskog narodnog pozorišta. Nagrada Ardalion za epizodnu ulogu dodeljuje se Olgi Jordanović u predstavi Bela kafa Narodnog pozorišta Beograd. Nagrada Ardalion za najbolju kostimografiju dodeljuje se Marini Medenici u predstavi Bela kafa Narodnog pozorišta iz Beograda. Nagrada Ardalion za najbolju scenografiju dodeljuje se Numen grupi i Ivani Jonke za predstavu Hamlet Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Nagrada Ardalion za najbolju mušku ulogu dodeljuje se Ozrenu Grabariću u predstavi Hinkeman ZKM-a. Nagrada Ardalion za najbolju žensku ulogu dodeljuje se Nadi Šargin za ulogu Elizabete u predstavi Marija Stewart i ulogu u predstavi Bela kafa, obe iz Narodnog pozorišta u Beogradu. Nagrada Ardalion za najbolju režiju dodeljena je Igoru Vuku Torbici za predstavu Hinkeman ZKM. Nagrada Ardalion za najbolju predstavu u celini dodeljena je predstavi Hinkeman ZKM. Nagrada publike dodeljena je takođe istoj predstavi Hinkeman ZKM-a. Čestitamo nagrađenima.